Zašto Luis Nazario da Lima Ronaldo nije debitovao za Brazil na svom prvom svjetskom prvenstvu? Koliko puta su Argentinci dolazili do finala mundijala i kakve specijale donosi Meridian za nokaut fazu, saznajte danas u okviru Nove devetke. Dobar dan i dobrodošli. Fudbalska reprezentacija Brazila u pomlađenom sastavu pojavila se na svjetskom prvenstvu 1994. godine u SAD-u. Brazil nije bio u najužem krugu favorita, iako u svom sastavu imao veliku zvijezdu, Romarija. Ipak, Brazil je osvojio titulu prvaka svijeta, pošto je u finalu savladao odličnu Italiju nakon boljeg izvođenja 11-teraca. U sastavu Brazila bio je i Luis Nazario da Lima Ronaldo, kojeg mnogi zovu originalni Ronaldo. U tom trenutku Ronaldo imao samo 17 godina. Već su mnogi najavljivali da je riječ o legendarnom igraču koji će za jako kratko vrijeme napraviti velike rezultate. Međutim, Ronaldo na ovom svjetskom šampionatu nije odigrao niti 1 minut kako ne bi srušio rekord Pelea, koji je sa samo 17 godina debitovao za popularni Seleção. Iako nije proveo ni 1 sekund na terenu, Ronaldo je svakako osvojio svoju prvu zlatnu medalju sa svjetskih fudbalskih prvenstava u karijeri. Nekoliko decenija unazad Argentina je uvijek u najužem krugu favorita za titulu svjetskog prvaka. Ove godine gaučosi djeluju nikada moćnije, spremnije, a i aktualni su šampioni Južne Amerike. Ekipa koju predvodi sa klupe Lionel Scaloni dosta puta je dolazila do finala mundijala, ali Argentina je među najbaksuznijim selekcijama, pošto je čak 3 puta gubila najbitnije mečeve u fudbalskoj istoriji. Prvo izgubljeno finale bilo je ujedno i finale prvog mundijala u Montevideu 1930. godine, a ovaj meč bio je prepun kontroverziji s obzirom da su Urugvajci trijumfovali sa 4:2 i da su godinama kasnije Argentinci tvrdili da je Urugvaj ovu titulu prosto morao da osvoji. Naredno finale Argentina je izgubila 1990. godine u Italiji kada je bolja od njih bila zapadna Njemačka i to pogodkom u posljednjim trenucima meča. Za sada posljednje izgubljeno finale 2014. godine u Brazilu, Argentina je i tada poražena od Njemačke minimalnim rezultatom, kada je u okviru drugog produžetka Mario Götze postigao jedini gol za popularne pancere. U svojim vitrinama, pored 2 pehara namijenjena svjetskom prvaku, Argentina ima i 15 trofeja šampiona Južne Amerike, 2 finalissime, finalni mečevi između šampiona Evrope i Južne Amerike, ali također i 2 panamerička šampionata. Riječ je o takmičenju koje je postojalo samo 8 godina. Naime, takmičenje je mnogo sličilo na Copa America i Gold Cup, odnosno ustaljena prvenstva Sjeverne i Južne Amerike, pa je vrlo brzo ugašeno. Ali u te 2 godine kako se Argentina i takmičila na ovom šampionatu, uspjeli su da osvoje 2 titule. Dok ne startuju mečevi četvrtfinala u Kataru, mi vam donosimo specijale koje nudi sportska kladionica Meridian. U Meridianu je i dalje Brazil glavni favorit za osvajanje svjetskog prvenstva sa kvotom oko 3,50. Odmah iza njih nalaze se aktualni svjetski šampioni Francuzi sa kvotom 5,50, dok je kvota na to da će Argentina doći do titule svjetskog prvaka nevjerovatnih 7. Sve ove kvote možete provjeriti u sportskim kladionicama Meridian i također da napomenemo da su iste podložne promjene. Budite i sutra uz nas, nastavljamo da se družimo u okviru specijala podcasta Devetka i nastavljamo s analizom svjetskog fudbalskog prvenstva.